Fama o sovjetskom PVO sistemu S-300 u hrvatskoj vojsci ne prestaje od njegovog zvaničnog pojavljivanja na vojnoj paradi u Zagrebu maja 1995. godine. Hrvatska je tada prikazala raketno naoružanje na 2 kamiona tegljača koji su na poluprikulicama prevozili 2 lansera s raketama S-75M Volhov koji su zarobili od JNA. Iza tegljača sa raketama vazduh-vazduh SA-6 prošao je tegljač MAN, na čijoj su se poluprikulici nalazila 4 kontejnera koje su ličila na kontejnere raketa 5V-55R PVO sistema S-300. Reč je o delovima PVO sistema prvobitne mobilne varijante S-300 PS. Rakete 5V-55R koje koristi ova varijanta S-300 se navode poluaktivno radarski i imaju domet do 75 km. Bura oko S-300 u Hrvatskoj je pre par godina kulminirala kada su hrvatski mediji plasirali informaciju da Rusija traži da joj se plati naoružanje, uključujući i PVO raketni sistem S-300, kojem je Moskva navodno prodala u periodu od 1992. do 1997. godine. U medijskim navodima se prikriva činjenica da Hrvatska nije kupovala oružje od Rusije, već od kontraverznog biznismena Zvonka Zubaka i njegove firme Winsley Finance Limited. Bivši ministar spoljnih poslova Hrvatske Mate Granić je još 2010. godine potvrdio da je sistem S-300 stigao iz Ukrajine. Prema dostupnim informacijama, u Hrvatskoj je 1995. godine isporučeno sledeće: električni generator 99 E6U fabričke cene $1.850.000 američkih dolara, radarski toranj 40 V6M fabričke cene $2.150.000 američkih dolara, 2 kompleta lansirnog sistema 83 P6 s delovima koje ulaze u glavni lansirni sistem 5P85SU fabričke cene $9.700.000 američkih dolara, 4 kompleta pomoćnog lansirnog sistema 5P85DU fabričke cene $15.930.000 američkih dolara, vozilo za pretovar 22 T6 fabričke cene $1.400.000 američkih dolara, 2 transportna vozila 5T58U fabričke cene $360.000 američkih dolara, dizalica 12 U6U fabričke cene $450.000 američkih dolara, kompresor UKS 400V 131 fabričke cene $160.000 američkih dolara, sistem za punjenje vazduhom 5L94 fabričke cene $57.000 američkih dolara, mobilna laboratorija fabričke cene $6.800.000 američkih dolara, poluprikulica 90 GH6ED fabričke cene $720.000 američkih dolara, kompleti rezervnih delova ukupne vrednosti $20.300.000 američkih dolara. Fabrička vrednost sistema S-300 u vreme njegove nabavke za hrvatsku vojsku iznosila je ukupno $96.387.000 američkih dolara. U Hrvatsku je dopremljen deo sistema S-300 koji je vredeo po tadašnjim fabričkim cenama $72.837.000 američkih dolara. Da Hrvatska u to vreme nije bila pod embargom i da dopremanje sistema nije bilo izuzetno rizično, taj sistem bi Hrvatskoj bio isporučen za oko 135 miliona američkih dolara, a ugovoren je za 200 miliona američkih dolara. Jedan deo isporučenog sistema se nalazi u Puli, a drugi u Kerestincu. U Hrvatsku su stigli svi delovi sistema S-300 sem radarske stanice tipa ST-68UM fabričke cene $5.950.000 američkih dolara, radara za osvetljavanje ciljeva i navođenje raketa 30N6 fabričke cene $16.900.000 američkih dolara,
eksternog generatora 94 E6U za lansirni kompleks 83 P6E fabričke cene $370.000. Topografsko vozilo 1T12 2M fabričke cene $330.000. U Hrvatsku nije stigao deo PVO sistema S300 fabričke vrednosti $23.550.000. Trgovac oružjem Zvonko Zubak tuži Republiku Hrvatsku za $200 miliona i u tu cenu je uračunata zarada dobavljača, obuka pripadnika Hrvatske vojske koje je godinu dana obučavalo 15 ruskih stručnjaka. U cenu od $200 miliona je uračunata i kompletna dokumentacija sistema S300. Reč je o dokumentima teškim oko 4 tone koji su smešteni u Puli. Procenjuje se da samo ta dokumentacija vredi $18 do $20 miliona. Zubak je tužio Hrvatsku još 2002. godine kada je sudu dostavio dokument sa potpisom ministra odbrane Gojka Šuška o kupovini PVO sistema S300 za Hrvatsku vojsku. Ministarstvo odbrane Hrvatske je priznalo da ima pravno valjani ugovor sa firmom Winsley Finance Limited za isporuku sistema S300, koji je potpisao ministar odbrane 19. jula 1994. godine i da ima vanredni dug od $200 miliona koji je trebao biti podmiren ne kasnije od 31. maja 1999. godine, što se ipak nije desilo. Prema dokumentima iz 2003. godine koje je objavio Wikileaks, Sjedinjene Američke Države su godinama bile zainteresovane da im Hrvatska omogući transfer ruskog raketnog sistema S300, što se kasnije dogodilo. U dokumentu koji je u novembru 2003. godine sastavio tadašnji američki ambasador u Hrvatskoj Ralph Frank za ministra odbrane Donalda Rumsfelda, vidi se da su Sjedinjene Američke Države bile veoma zainteresovane da im Hrvatsko ministarstvo odbrane prebaci taj sistem. Tadašnji ministar odbrane Željko Antunović, tvrdi Frank, vrlo je usko sarađivala sa američkim vojnim izaslanikom u Zagrebu da bi Vašington dobio ruski sistem, ali je ostala bez političke podrške za takav ustupak. Američki ambasador otkriva i zašto su Sjedinjene Američke Države tako zainteresovane za S300. Delovi tog sistema namenjeni su ratnoj avijaciji Sjedinjenih Američkih Država za testiranje i ocenjivanje nove generacije borbenih aviona. To je 2008. godine potvrdilo Ministarstvo odbrane Hrvatske. Portparol ministarstva tada je rekao da je S300 u vlasništvu Hrvatske, ali ne može odgovoriti da li u Hrvatskoj ili u inostranstvu. Ruski sistem je prema neslužbenim informacijama 2004. godine utovaren na brod u Rijeci i odvezen u Sjedinjene Američke Države, a sve u organizaciji tadašnjeg šefa Vojno-bezbednosne agencije generala Gordana Čačića. Ostaje konstatacija da je Vojska Jugoslavije imala bar jedan divizion ovog PVO sistema, da bi se moglo izbeći ili barem odložiti avio-udari NATO avijacije na SRJ i Jugoslaviju, a time i razaranje naše zemlje. Ostaje nam za utehu da će Srbija ove godine dobiti kupljeni FK-3 PVO sistem iz Kine.